Dobar dan svima, moje ime je Mihael Varga i dolazim iz Donje Batine. Srednju školu sam pohađao u Zlataru, smjer tehničar za računalstvo. Nakon srednje škole upisao sam fakultet elektrotehnike i računarstva u Zagrebu. Tokom studija radio sam u nekolicini tvrtka, a danas radim u Rimac automobilima. U Rimac automobilima zaposlio sam se odmah po završetku faksa i sada sam tu 3 godine. Primarni dio mojeg posla svodi se na razvoj programske potpore za ugradbene računalne sustave, odnosno na programiranje mikrokontrolera. Uz to sudjelujem u testiranju baterijskih paketa, razvoju algoritama te njihovom ugradnjom, implementacijom i testiranjima u automobilima. Imam čast raditi za neke svjetske poznate proizvođače automobila kao što je Aston Martin. Dio sam tima koji se bavi menadžmentom baterijskih sustava koje razvijamo. Naš je posao osigurati da energija koja je skladištena u bateriji bude dobro nadzirana i isporučena do potrošača automobilu. Ti potrošači su razni, na primjer inverteri koji pokreću trofazne motore, koji u konačnici pružaju moment sile koji okreće kotače i omogućuje da se automobil giba. To su pumpe, kompresori i različite druge stvari, sva elektronika koja vam može pasti na pamet kad se spomene električni automobil. Radim sa mnoštvom kolega, od kojih neki razvijaju hardware, mnoštvo njih razvija software za sve ostale sustave automobilu koje vam sad neću nabrati, neki simuliraju i modeliraju ponašanje ćelija i još puno toga. Većina nas dijeli jednu stvar, a to je da smo svoj put krenuli upisom u neku srednju školu koja je tehnička, bilo ona vezana za elektrotehniku ili strojarstvo, ili pak gimnaziju, i nakon toga smo nastavili obrazovanje na nekom tehničkom fakultetu. Predlažem vam da ukoliko i vi vidite sebe kao osobu koja jednog dana razvija dio električnog automobila, razmotrite za upis srednju školu Zlatar. Hvala i pozdrav!